U Srbiji će u subotu biti pretežno sunčano i veoma toplo vreme, doće slab promenljiv vetar. Najniža temperatura bit će od 14 do 21, a najviše od 33 do 37 stepeni. U našem kraju će također biti pretežno sunčano i veoma toplo. Najniža temperatura bit će od 17 do 21, a najviše oko 36 stepeni. Narednih dana će biti pretežno sunčano, u nedelju i ponedeljak veoma toplo, uz najvišu dnevnu temperaturu u većini mjesta od 33 do 37 stepeni. Zatim sledi manji pad temperature. Utorak u svim krajevima od srede samo u brdsko-planinskim predelima očekuje se promjenjiva oblačnost i lokalni kratkotrajni pljuskovi sa grmljavinom. Biometeorološka situacija je relativno povoljna. Oprez se savjetuje osobama sa srčanim tegobama. Od meteoropatskih reakcija mogu se javiti glavobolje i smanjena koncentracija. Zbog očekivane visoke vrijednosti UV indeksa, neophodno je preduzeti adekvatne mjere zaštite.